Ove godine, zbog stanja pandemije, obilježavanje 7. augusta, dana pobjede na Visu, bilo je skromno uz poštivanje svih mjera zaštite od virusa. Delegacije grada Gračanica, boračkih organizacija i udruženja, te mjesne zajednice Gračanica i političkih stranaka položile su cvijeće na centralno spomen obilježje šehida, poginulih boraca i civilnih žrtava odbrambenog rata 92-95. Potom su delegacije položile cvijeće na šehidsko spomen obilježje u mjesnoj zajednici Babići. Na platovu Visa održan je kratki program u okviru koga je Dovu proučio glavni imam Medžlisa islamske zajednice Gračanica Smajo Efendija Mustafić, a na operacije oslobađanja Visa je podsjetio gradonačelnik Nusret Helić. Okupili smo se danas na istorijskom mjestu sa kojeg započinje glavni pravac pobjedonosnog napada Armije Republike Bosne i Hercegovine. Tog 7. augusta 1994. godine hrabri borci 212. oslobodilačke brigade, 111. gračančke i 109. dobojske uz podršku saboraca iz operativne grupe 22. korpusa izvojevali su blistavu pobjedu. Želim samo da vas podsjetim da je važno da se sjećamo naših poginulih boraca, naših šehida, da je to naša obaveza i naša dužnost, jer u protivnom bilo bi izdaja onoga za što su se oni borili i zalagali. Na spomen obilježje oslobodilaca Visa, na kome su ispisana imena 61. šehida i poginulog borca, cvijeće su položile brojne delegacije. Između ostalih, cvijeće je položila delegacija gradske uprave, delegacije svih boračkih udruženja, Zlatnih Ljiljana, udruženja boraca, delegacije brigada koje su učestvovale u akciji oslobađanja Visa, porodice poginulih oslobodilaca Visa i delegacije političkih stranaka koje participiraju u gradskom vijeću Gračanica.